Uvek govorim mojim novinarima da kad novinar ide na teren, od one osnovne teme zbog koje ide, uvek treba ili mora da donese još nešto. Ovaj čovjek je okosio ovu stranu. Evo sad sakuplja seno. Rekao mi da je to kontakt sa ljudima iz Srbije, voda iz Niša. A posle ću preći na drugu. Eto, to je prva informacija.